Pratite vesti Radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas u Beogradu zamenika pomoćnika državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država Pita Maroka i naglasio da je postizanje stvarnog kompromisa sa Prištinom jedina garancija budućnosti Srbije i celog regiona. Vučić se sastao i sa direktorkom Federalne agencije Ruske federacije za poslove zajednice nezavisnih država sunarodnika u inostranstvu i međunarodnu humanitarnu saradnju Eleonorom Mitrofanovom, sa kojom je razgovarao o bilateralnim odnosima, situaciji u regionu, kao i o kulturnoj, naučnoj i obrazovnoj saradnji. Pored toga, predsjednik Republike Srbije putem telefona razgovarao je sa kancelarkom Savezne Republike Nemačke Angelom Merkel o situaciji u regionu i migrantskoj krizi. Predsjednica vlade Republike Srbije Ana Brnabić učestvovaće sutra na samitu o Zapadnom Balkanu u Londonu, na kojem će lideri regiona i najviši evropski zvaničnici razgovarati o budućnosti Berlinskog procesa kao i o aktualnim dešavanjima u ovom delu Evrope. Na samitu, čiji je domaćin britanska premijerka Theresa May, bit će reći i o ekonomskoj saradnji sa fokusom na regionu Zapadnog Balkana, bezbednosti i izazovima migrantske krize. Nakon zvaničnog završetka samita o Zapadnom Balkanu, za sve šefove delegacija bit će upriličen prijem, čiji će domaćin biti Charles, princ od Velsa. Prvi samit o Zapadnom Balkanu u okviru Berlinskog procesa, koji je inicirala nemačka kancelarka Angela Merkel, održan je 2014. godine u Berlinu. Prošlogodišnji samit o Zapadnom Balkanu održan je u Trstu, dok će sljedeći organizovati 2019. godine u Poljskoj. U posljednje 4 godine policija je oduzela više od 13 tona narkotika, što je za preko 40% više nego lane. Izvršeno je 17% manje krivičnih dela protiv imovine građana, a beleži se i manji broj ubistava za blizu 20%. Podaci su Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije. Pored toga, prošle godine je otkrivena prva laboratorija ekstazija u Srbiji, dok je u posljednje 4 godine oduzeto 1.800.000 tableta, što je 3 puta više nego ranije. U Ministarstvu unutrašnjih poslova ističu da je u ovom periodu procesuirano 768 policijskih službenika, od kojih su 110 rukovodioci u policiji. U 3 srednje škole u Staroj Pazovi ostalo je 31 slobodno mesto. Najviše slobodnih mesta, i to 22, je u tehničkoj školi. 6 slobodnih mesta ostalo je u gimnaziji, dok će svega 3 učenika imati mogućnost da u drugom krugu upišu ekonomsko-trgovinsku školu. U prvom upisnom krugu u pomenutim školama upisan je 431 učenik od ukupno 462, koliki je kapacitet. U tehničkoj školi mesta su popunjena na smerovima: mašinski tehničar za kompjutersko konstruisanje, tehničar za kompjutersko konstruisanje CNC mašina i tehničar drumskog saobraćaja u četvorogodišnjem trajanju, dok je slobodnih mesta na smerovima tehničar za grafičku pripremu u četvorogodišnjem, kao i automehaničar i mehaničar grejne i rashladne tehnike u trogodišnjem trajanju. Učenike koji su ostali neraspoređeni čeka drugi upisni krug, koji je zakazan za 12. jul. Suncokret, koji se nalazi u fazi cvetanja, primetno je ove godine posejan na više parcela u odnosu na prethodni period i u Staropazovačkoj opštini se nalazi na površini od 2200 hektara. Kako je prošlogodišnja suša napravila najveću redukciju prinosa kukuruza u Podunavlju, dobar deo poljoprivrednih proizvođača iz ovog dela opštine, ali i iz drugih mesta, opredelio se za ovu kulturu upravo zbog njene tolerantnosti na sušu. Dosadašnje padavine su prijale svim kulturama, te tako i suncokretu. Biljke su zdrave i jake. Međutim, ako se nastavi kišni period, poljoprivredni stručnjaci kažu da se mogu pojaviti bolesti, što bi znatno umanjilo prinose. Podsjetimo, prošlogodišnji prinosi ove uljarice iznosili su 4 tone po hektaru, a cena je bila 40,30 dinara po kilogramu.
12. sednica Izvršnog odbora Fudbalskog saveza Vojvodine održana je u Starim Banovcima. Kao ključne tačke dnevnog reda našle su se odluka odbora za hitna pitanja u smislu proširenja Vojvođanske lige sa 16 na 18 ekipa, kao i imenovanje tri potpredsednika. Među njima je Velibor Katić, koji će biti zadužen za saradnju sa područnim, opštinskim i gradskim savezima, lokalnim i pokrajinskim strukturama. Imenovanje tri potpredsednika Fudbalskog saveza Vojvodine bilo je jedna od 18 tačaka dnevnog reda održane sednice Izvršnog odbora ove organizacije. Odluka odbora za hitna pitanja, koja se odnosi na proširenje Vojvođanske lige sa 16 na 18 ekipa, odlučena je u korist dva sremska kluba. Klub Dunav iz Starih Banovaca i Radnički iz Sremske Mitrovice. Formirana je i etička komisija, koja se sastoji iz dva dela, sa ciljem regulisanja nepravilnosti na terenu po uzoru na Fudbalski savez Srbije. Izveštaj takmičarskih organa za proteklu sezonu, izbor novih takmičarskih organa, verifikacije sastava lige, bile su još zapažene tačke održane sednice. Pomoćnik ministra unutrašnjih poslova i načelnik sektora za vanredne situacije Predrag Marić izjavio je povodom upozorenja Republičkog hidrometeorološkog zavoda o novim vremenskim nepogodama da svi timovi tog sektora zajedno sa lokalnom samoupravom i ostalim snagama zaštite i spasavanja prate situaciju na terenu i po potrebi će odmah reagovati. Marić je sinoć saopštio da je vanredna situacija trenutno na snazi na teritoriji jednog grada, odnosno Čačka, i 10 opština. Tokom jučerašnjeg dana nije bilo novih slučajeva ugrožavanja infrastrukture i domaćinstava padavinama, a u cilju normalizacije raščišćavani su putevi na više lokacija, istakao je on. Nestabilno vreme sa kišom i pljuskovima očekuje nas do srede, nakon toga porast dnevnih temperatura. Toliko za ove vesti. Hvala na pažnji.